Razumete značaj društvenih mreža. Svesni ste da milioni ljudi pričaju jedni s drugima. Pričaju o vama i vašoj konkurenciji. Želite interakciju, želite dijalog, ali želite i rezultate. B-Shaper smo kreirali baš zbog vas. Lansirali ste kampanju, promociju, novi proizvod ili web sajt, Facebook aplikaciju ili promo video na YouTube-u. Ili jednostavno želite da testirate i tizujete tržište za nove proizvode. Želite podršku, promociju i buzz za uložen trud. Očekujete rezultate, klikove, lajkove, share, prijave, kupovinu online. Jednostavno i brzo prijavite kampanju na bshaper.com. Registrujte se. Pokrenite novu kampanju. Odredite budžet za šejpere koje plaćate samo za rezultate. Uz B-Shaper ih možete precizno targetirati kao nikada do sad. Još izaberite i metod plaćanja. I posmatrajte magiju. Hiljade idealnih predstavnika vašeg brenda pokrenuće baz o vama na društvenim mrežama, a vaš budžet biće usmeren samo na njihove rezultate. Šta još dobijate, a ne plaćate? Globalnu vidljivost, jer internet ne poznaje granice. Organski baz koji traje neograničeno. Baner traje koliko ga platite, a baz o vašoj kampanji uvek duže nego što platite i predvidite. A dobijate i besplatan organski SEO. Hiljade linkova i klikova koje vam dovode bazeri unapređuju vaš page rank, rezultate pretrage, vidljivost kampanje, sajta i unapređuju vaš online imidž. Budi kreativan. B-Shaper.